Ako želite da prvi dan nove godine dočekate u najljepšem gradu za 2016. onda ćete morati da skoknete do Kotora, koji je renomirani turistički časopis Lonely Planet nedavno izabrao za najbolju gradsku destinaciju u narednoj godini. Kotor možete posjetiti već naredne sedmice kada kreće program od Božića do Božića. Čitava kotorska bajka počinje, kao što to dolikuje bajkama, dječijom novom godinom. Centralni događaj novogodišnje bajke je djeda Gulliver, džinovski djeda mraz od 13 metara, koji će podijeliti preko 1000 paketića okupljenoj djeci. Pored Gullivera, koji će se prerušiti u djeda mraza u ovom velikom spektaklu, ispred glavnih gradskih vrata, učestvovaće i 50 patuljaka, liliputanaca, 10 kirvasa. I dok mališani budu uživali u svojim pustolovinama na Gulliverovom putovanju, Kotor će se potruditi da na isti način zabavi i odrasle. Sama manifestacija počinje 22. decembra koncertom gradske muzike, a završava 8. januara u običajenom našom poznatom papaladu Malamaka. Kotor je grad koji je prvi u Crnoj Gori organizovao doček nove 1998. godine. Nakon 3 godine pauze, gradski oci odlučili su se opet za doček na otvorenom u rock'n'roll fazonu. 31. gostuju i veče otvaraju The Best Beat, tribute band Beatlesa iz Beograda, nakon njih Artan Lili i za sam prelazak iz staru novu godinu italijanski band Sacri Cuori. 1. januara balkanska atrakcija Repetitor, The Bambi Molesters, čuveni surf rockeri iz Siska, poznati po mnogo hitova, mnogo albuma, 20 godina karijere, turneja sa Rijemom, njihova numera se našla u seriji Breaking Bad. 2. januara nastupit će bendovi Za i Ničim izazvan, a u opštini očekuju dobru posjetu. A prema najavama iz regiona očekujemo veliku posjećenost navedenim večerima kao ostalim pratećim manifestacijama i samim tim sve vas zajedno pozivam da dođete i učestvujete u tim nezaboravnim događajima koje se dešavati na našim trgovima. Program koji nudi tradicionalni kotorski duh i sve što kotorani vole i godinama praktikuju uz niz kulturno-zabavnih dešavanja doživjet će kulminaciju u narednim danima. Imamo prvi stavu.